Sa 8 glasova za, 19 protiv i jednim suzdržanim, odluka o preispitivanju imenovanja privremenog nadzornog odbora javnog preduzeća Rad Lukavac nije dobila potrebnu većinu u općinskom vijeću, te je još jednim glasanjem ova odluka ponovo potvrđena. Na samom početku načelnik Delić u svom obraćanju još jednom je podsjetio da se radi o nezakonitoj odluci, da ovo preduzeće posluje negativno, ima ubilježene ogromne dugove i posluje van zakonskih okvira, te i ukoliko se danas usvoji ovo imenovanje, apsolutno će se tražiti pravni lijek na višim instancama. Ovo vijeće će i danas, nema sumnje, donijeti još jednu nezakonitu odluku. Ja ne mogu propustiti priliku da se zapitam, danas je 1. mart, dan državnosti Bosne i Hercegovine, kako to mi državu gradimo? Da li je moguće da jedan Nehrudin Osmić, direktor komunalnog koji je koliko godina, ne znam, vodi preduzeće koje se gotovo raspalo, preduzeće koje jako loše obavlja svoje funkcije, preduzeće koje ima gomilu problema, preduzeće kome je blokiran račun iz dana u dan, koje duguje Gikilu 2 miliona, Elektroprivredi ne znamo više koliko miliona, preduzeće koje prima radnike neselektivno i bez realnog sagledavanja realne potrebe. Preduzeće koje iz godine u godinu frizirane izvještaje vam ovdje dostavlja i vi usvajate, a donosite odluke o pozitivnom poslovanju, a gubitaš je preduzeće. Sad je račun blokiran dok pričamo mi ovdje. Dakle, preduzeće koje ne izmiruje obaveze prema svojim radnicima, ima neuplaćene doprinose. Preduzeće koje duguje svojim dobavljačima, preduzeće koje gotovo 10 godina naplaćuje vodu od radnih, od građana Lukavca, a ni Feniga nije uplatilo dobavljaču vode Gikilu i stvorilo je dug i vama i nama. Preduzeće kojem dajete svake godine oko 200.000 maraka novaca od vode Toplice građana Lukavca da troši, Bog zna kako je, Bog zna gdje, i opet jedva preživljava. Preduzeće koje vodi i poziva se na nekakve fiktivna dugovanja prema njima svakoga i svačega, pa čak i opštine. Vijećnici opozicije sugerisali su također, ako se odluka ponovo donese i nakon drugog zahtjeva za preispitivanje, tražit će da se podnese tužbeni zahtjev protiv odgovornih. Dotakli su se i samog načina imenovanja upravnog odbora ovog preduzeća za koje smatraju da nije ispravan. Direktor Nehrudin Osmić kazao je da nije u nadležnosti općinskog načelnika da raspolaže državnim kapitalom lokalne samouprave, nego da je to zadaća općinskog vijeća. Kazao je i da račun nije blokiran i da su gubici preduzeća oko 40%, a ne veći. Također je rekao da nadzorne odbore imenuje vijeće, a ne sudovi, te se pozvao na ranije odluke suda kojima je rečeno da to nije njihov nadzor. Iz kluba SDP-a ukazali su da direktor nije imao pravo obraćanja jer njega imenuje nadzorni odbor, a ne suprotno, i da ovo nije izvještaj o radu nego preispitivanje odluke. Također su od sekretara vijeća tražili da obrazloži da li je ova odluka u skladu sa zakonom. Od tačke dnevnog reda se skrenulo u momentu kada se počelo raspravljati o poslovniku ovog vijeća i pravilima, što je uz replike i smjene za govornicom oduzelo dosta vremena. Sjednica je nastavljena raspravama među klubovima, a ne o odluci koja je bila na dnevnom redu, već o istupima vijećnika. Iz kluba SDA također su podržali zahtjev da sekretar obrazloži odluku, što je uz odugovlačenje u konačnici i uvaženo. Da je općinsko vijeće donijelo odluku o usklađivanju statusa javnog preduzeća Rad Lukavac sa Zakonom o javnim preduzećima i privrednim društvima, da je ta odluka donešena u 2018. godine u aprilu 2018. godine, da je tom odlukom u članu 16 su propisani organi preduzeća, između ostalog organi preduzeća jesu i skupština preduzeća i nadzorni odbor, da je istim članom definisano da općinsko vijeće kao osnivač, u ime osnivača je općine Lukavac imenuje skupštinu i da do danas općinsko vijeće nije izvršilo imenovanje skupštine javnog preduzeća Rad Lukavac, koja bi nakon toga izvršila imenovanje nadzornog odbora. Pravni osnov za donošenje ove odluke općinskog vijeća u usklađivanju statusa javnog preduzeća sa zakonom, između ostalog, je bila i uredba vlade Tuzlanskog kantona o vršenju ovlaštenja organa Tuzlanskog kantona i općina na području Tuzlanskog kantona u privrednim društvima sa učešćem državnog kapitala.
Nakon donošenja ove odluke općinskog vijeća, ne znam tačno, ali došlo je do izmjene ove uredbe. Vlada Tuzlanskog kantona je izmijenila ovu uredbu i prema toj uredbi imenovanje predstavnika državnog kapitala vrši općinski načelnik. Prilikom iznošenja ovog mišljenja rečeno je da ova uredba nije u skladu sa zakonom. Znači, ona je na snazi, ona je objavljena u službenim novinama Tuzlanskog kantona i u obavezi su organi, svi organi da je primjenjuje. Ukoliko neko smatra da je uredba nezakonita, onda se pokreće postupak pred nadležnim organima za osporavanje zakonitosti ove odluke. Znači, čak da ne pominjemo ovu uredbu, jasno je da opštinsko vijeće može imenovati samo skupštinu, ali ne i nadzorni odbor. Ono što je sporno jeste da opštinsko vijeće izvrši imenovanje nadzornog odbora, odnosno da donese ovu odluku, jeste i zakon o sukobu interesa, gdje je rečeno, gdje je propisano da izabrani zvaničnici ne mogu biti članovi nadzornih odbora ni članovi skupštine javnih preduzeća, a u samim činom imenovanja nadzornog odbora, znači općinsko vijeće obavlja dužnost skupštine i u sukobu je interesa. Podsjetimo, prethodno je općinsko vijeće Lukavac većinom glasova tokom 26. redovne sjednice usvojilo odluku o imenovanju privremenog nadzornog odbora u sastavu Adil Tokić predsjednik, te Kemal Mujkić, Edin Ibričić, Alma Džibrić i Jasminko Mahovkić kao članovi. Dan kasnije načelnik Edin Delić je tražio preispitivanje odluke uz obrazloženje da je nezakonita. Po drugi put i danas ovu odluku potvrdila je vijećnička većina.